Božji poslanik Davud alejhi selam. Davud alejhi selam je jedan od velikih poslanika čije je ime u Kur'anu spomenuto 16 puta. Rođen je u predjelu između Egipta i Šama, a potomak je poslanika Jakuba alejhi selam. Njegov otac se zvao Iša. Za Davuda alejhi selam se prenosi da je vladao 40 godina, a preselio na bolji svijet u svojoj 100. godini. Od njegovog dugog i bogatog života možda je najpoznatija pripovijest o sukobu sa Džalutom, Golijatom, iz kojeg je Davud alejhi selam ubivši Džaluta izašao kao pobjednik. Iša je imao 10 sinova, a Davud je bio najmlađi od njih. Posjedovao je izuzetno lijep, topao i prijatan glas, zbog kojeg su se okupljale i ptice i divlje životinje. Historičari ga opisuju kao osobu niskog rasta, plavih očiju, slabe kose i čistog srca. Živio je za vrijeme vladavine Taluta. Nakon smrti ovog vladara, narod Benu Israel vlast predaje Davudu alejhi selam. Uporedo sa vladarskim položajem, Davud alejhi selam je stekao i onaj mnogovrijedniji poslanički. Vrijeme vladavine Davuda alejhi selam bijaše ispunjeno sigurnošću i izobiljem. Allah mu je podario vlast i vjerovjesništvo. Objavio mu je Zebur kao radosnu vijest ljudima. On je po njemu postupao, pa se njegova uprava učvrstila, a vlast proširila na krajeve između Iraka i Sredozemnog mora, obuhvatajući i Sinaj i obale Crvenog mora. 10 iznimnih osobina Davuda alejhi selam. U Kur'anu Allah dželešanuhu hvali Davuda alejhi selam navodeći 10 njegovih iznimnih svojstava. Ti otrpi ono što govori, sjećajući se roba našeg, Davuda čvrstog. On se usrdno obraćao Allahu. Mi smo planine potčinili da zajedno s njim uvečer i u osvit Allaha veličaju, i ptice sakupljene, sve se njemu usrdno obraćaju, i carstvo smo njegovo učvrstili i mudrost mu podarili, te sjajnu besjedu. Na osnovu citiranih ajeta zaključujemo da se Davud alejhi selam odlikovao sljedećim svojstvima i Božjim darovima. Strpljenje i izdržljivost. Iskreno i čvrsto vjerovanje, duhovna i fizička snaga, usrdno sjećanje na Boga i blizak odnos s njim, potčinjenost planina koje su s njim zikr činile, potčinjenost ptica koje su njegov zikr pratile svojim pjevom, usklađenost njegovog zikra sa svim oko njega, autoritativna vlast, blagoslovljeno znanje. Allah Davuda alejhi selam opisuje kao divnog roba, svoga halifu, namjesnika, posjednika znanja, kao čovjeka odlikovanog nad vjernicima mnogim. Mi smo Davudu poklonili Sulejmana. Divan je on rob bio i mnogo se kajao. O Davude, mi smo te namjesnikom na zemlji učinili. Davudu i Sulejmanu smo znanje dali i oni su govorili. Hvala Allahu koji nas je odlikovao iznad mnogih vjernika, robova svojih. U Sahih hadisu, kojeg bilježi Buharija i Muslim, se kaže: Allahu najdraži namaz je Davudov namaz, a najdraži post mu je Davudov post. Davud bi pola noći proveo u snu, trećinu bi noći klanjao noćni namaz, pa bi šestinu te noći spavao. Postio bi svaki drugi dan. Mudžize Davuda alejhi selam spomenute u Kur'anu. Allah dželešanuhu je pružio jasne znakove Davudovog alejhi selam poslanstva ljudima. Kada bi Davud alejhi selam učio Zebur, brda bi za njim ponavljala njegove riječi, a ptice bi iznad njega u mjestu leptjele i sa njim ponavljale tesbih, slijedeći naredbu uzvišenog. O brda, ponavljajte zajedno s njim hvalu, i vi ptice. Davudova mudžiza je bila i gvožđe koje se u njegovim rukama oblikovalo poput gline i voska. Od njega je Davud alejhi selam načinio pancir
koji je bio nepoznat ljudima toga vremena, i ovo je spomenuto u Kur'anu. I učinili da mu mehko gvožđe bude, pravi široke pancire i čestito ih pleti, i činite dobro, jer ja vidim šta radite vi. I naučismo ga da izrađuje pancire za vas, da vas štite u borbi s neprijateljem, pa zašto niste zahvalni? Poslanici su davali veliki doprinos u unapređenju civilizacije svoga vremena, što je bio slučaj i sa Davudom alejhisselam. Allah dželešanuhu je ojačao Davudovo carstvo i učinio ga moćnim, a narod Benu Israil nakon podijeljenosti i rascjepkanosti ujedinjenim. I učvrstili smo carstvo njegovo. Blagoslovljeni sin. Prema historičarima Davud alejhisselam je imao više žena. Jedna od njih je bila Bet-Šeba, koja je Davudu rodila sina Sulejmana. Mi smo Davudu poklonili Sulejmana. Premda je Davud alejhisselam volio svu svoju djecu, posebnu naklonost je gajio prema Sulejmanu, koji je već u ranoj mladosti pokazivao mudrost i oštroumnost. K tome ovaj Davudov alejhisselam sin je bio i izuzetno pobožan, čestit, dobrodušan i milostiv. Zbog toga se Davud alejhisselam nije nimalo ustručavao posavjetovati s njim oko raznih državničkih pitanja i poslušati njegovu sugestiju. Jedan takav slučaj nam navodi i Kur'an. I Davudu i Sulejmanu, kada su sudili o usjevu što su ga noću ovce nečije opasle, i mi smo bili svjedoci suđenju njihovu, i učinismo da Sulejman pronikne u to, a obojici smo mudrost i znanje dali. Saslušavši svoga mladoga sina, Davud alejhisselam je shvatio da je njegovo mišljenje ispravno i bez imalo sujete prihvatio je njegovu presudu. Sulejman je rastao u svoga plemenitog oca, a pod milošću, pažnjom i blagoslovom gospodara svih svjetova. Kada je Davud alejhisselam preselio na bolji svijet, Sulejman ga je naslijedio u vlasti i poslanstvu. I Sulejman naslijedi Davuda. Imam Sadik, mir s njim, je rekao: zaista je Allah dželešanuhu objavio Davudu: šta je bilo, pa te vidim samog. Davud reče: radi tebe napustio sam ljude i oni su napustili mene. Allah reče: zašto te vidim da šutiš? Davud reče: strah od tebe me je zanijemio. Allah reče: zašto te vidim iscrpljenog? Davud reče: iscrpila me ljubav prema tebi. Allah reče: zašto te vidim sirotog, kad sam omogućio da se okoristiš? Davud reče: ustrajavanje u tvome pravu me učinilo sirotim. Allah reče: zašto te vidim poniznim? Davud reče: poniznim me je učinila ogromnost tvoje neopisive moći, a to dostoji tebe, o gospodaru moj. Reče Allah dželešanuhu: pa primi od mene radosnu vijest moje dobroti. U danu kada me sretneš, imat ćeš šta budeš volio. Idi među ljude, ali ne slijedi ih u djelima. Stići ćeš do onoga što od mene želiš na sudnjem danu. Umro je Davud alejhisselam u 100. godini života, a njegova smrt je spomenuta u mnogim sahih hadisima. Vrativši se kući, Davud ugleda čovjeka kako stoji nasred dvorišta. Ko si ti? Upita ga. Ja sam onaj koji se ne boji kraljeva i pred kojim se ne može niko ne dati, odgovori on. Davud reče: ti si, tako mi Allaha, melek smrti. Pa dobrodošla Allahova odredbo. Pokopao ga je Sulejman alejhisselam u Kudsu.